Prije svega želio bih da svim građankama i građanima Tuzle i Bosne i Hercegovine čestitam dan državnosti naše jedne i jedine Bosne i Hercegovine. Danas obilježavamo 25. novembar, dan državnosti Bosne i Hercegovine. Dan koji simbolizira kontinuitet državnosti, bogatstva različitosti, ali i opredjeljenja naroda Bosne i Hercegovine i njihove volje za zajedničkim životom, mirom i prosperitetom Bosne i Hercegovine. Na današnji dan 1943. godine na zasjedanju Zavnobiha u Mrkonjić gradu potvrđena je još jedna historijska činjenica, a to je da Bosna i Hercegovina pripada svim njenim narodima i narodnostima, svim građankama i građanima, svim Bosancima i Hercegovcima. Ideje Zavnobiha su jedinstvo, zajednički život, bogatstvo različitosti, pravda, poštivanje različitosti, dakle svih njenih naroda i narodnosti, ali to je način savremenog života. Naši preci su, dakle, od 1941. do 1945. ali i 1992. 1995. godine odbrambeno-oslobodilačkom ratu dali današnjim generacijama i budućim generacijama jednu veoma veliku obavezu, a to je da svojim radom, trudom, ponašanjem ne smijemo da iznevjerimo tekovine antifašizma, tekovine zajedničkog života, tekovine bogatstva različitosti, tekovine jedinstva, tekovine mira i pravde za sve građanke i građane Bosne i Hercegovine. Ovakav način života grad Tuzla baštini u kontinuitetu već stotinama godina. Ovaj tuzlanski način života bi trebao da bude model za buduću prosperitetnu, jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu. Prije svega svim sugrađankama i sugrađanima želim uputiti iskrene čestitke povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Prije svega slovo i duh Zavnobiha predstavljaju potvrdu kontinuiteta zemlje i države i potvrdu jednakosti svih ljudi koji u njoj žive. Svakako, Bosna i Hercegovina je kroz vijekove prošla razne neprilike i ovo je možda i prilika da se prisjetimo da moramo čuvati našu domovinu Bosnu i Hercegovinu sa zajednički u miru, toleranciji i uvažavajući različitosti svih naroda i narodnosti Bosne i Hercegovine.